sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjednik Aleksandar Vučić rekao je da se crna kampanja vodi kad neko ne može da kaže šta ima da ponudi građanima. Govorili su da sam negativno rođen, da sam psihopata, đubre, da mi je sin kriminalac. Potpuna dehumanizacija, da bi sve bilo dozvoljeno. Predsjednik je rekao da je odbio da plaća reket medijima da ga ne bi napadali. Podsjetio je na reči Dobrivoja Budimirovića Biđe. Neće moći belu liniju da ofarbaju koju smo izgradili u prethodnih 10 godina.